Rusija, Kina i Iran učvršćuju svoje ekonomske i političke veze, formirajući novi azijski blok, piše nezavisna gazeta. Ono što zbližava Moskvu, Teheran i Peking je američki pritisak koji se ogleda stalnim pooštravanjem sankcija. Ove zemlje već u međusobnoj trgovini ne koriste američki dolar, već nacionalne valute i stvaraju posebne mehanizme kako bi izbjegle američke sankcije. Uz to, Iran sprema novi sporazum o dugoročnoj saradnji sa Kinom i Rusijom. U martu sljedeće godine ističe sada važeći iransko-ruski sporazum o saradnji i ministar inostranih poslova Irana Muhammed Javad Zarif je već saopštio da se Teheran dogovorio sa Moskvom o obnavljanju ugovora. Smatramo da je bolje da se ugovor modernizuje i napravi dugoročna i sveobuhvatna saglasnost koja će biti potpisana i predstavljena parlamentu, smatra Zarif. U isto vrijeme Iran nastavlja pregovore s Kinom o partnerstvu u narednih 25 godina. Prema iransko-kineskom sporazumu, Kina može da investira 400 milijardi dolara u mnoge iranske sektore, uključujući naftu i gas, dok će Iran obezbediti stabilnu dostavu energenata Kini u narednih 25 godina. Kada Iran, Rusija i Kina vode pregovore o dugoročnim strateškim sporazumima, stiče se utisak da se na istoku formira novi svjetski poredak, izjavio je u intervju za Teheran Times bivši predstavnik Ministarstva inostranih poslova Irana Ramin Mehmanparast. Bićemo svjedoci formiranja novog svjetskog poretka, kaže bivši iranski diplomata. Podvukao je da je jedini krivac za stvaranje Saveza Amerika koja je svojim pritiscima zbližila Iran, Kinu i Rusiju. Trenutni obim rusko-iranske trgovine nije veći od 2 milijarde dolara, a države su se dogovorile da ga uvećaju do 25 milijardi dolara. Rusija izvozi u Iran prehrambene proizvode i poljoprivredne sirovine, proizvode od celuloze, papira i drveta, mašine, opremu, transportna sredstva i drugo. Rusija uvozi prehrambene proizvode, poljoprivredne sirovine, metal i proizvode hemijske industrije. Tokom prošle godine Iran i Rusija su prenos novca organizovali putem ruskog sistema za transakcije i iranskog SEPAM bez korištenja sistema SWIFT. Također Rusija nastavlja da gradi u Iranu atomsku elektranu Bushehr 2 koja bi trebalo da bude gotova početkom 2026. godine. Iran kupuje od Rusije i PVO sistem S-300 i zajedno sa Rusijom realizuje projekat Međunarodnog transportnog koridora Sever-Jug. Redovno zasedanje radne grupe za saradnju u oblasti transporta između Rusije i Irana je bilo krajem jula. Na čelu ruske delegacije bio zamjenik ministra transporta Vladimir Tokarev, dok je na čelu iranske delegacije bio zamjenik ministra za infrastrukturu i građevinarstvo Shahram Adamnejad. Strane su se dogovorile da povećaju transport Kaspijskim jezerom, zapadnom i istočnom granom koridora MTK Sever-Jug u pravcu Rusije i Irana. Bez obzira na sve, ruski eksperti za sada ne vide veliki potencijal za dalji rast rusko-iranske ekonomske saradnje.